Oče! GG, sam ga sad tapio, ne mogu ja da se ci. Ega ljudi! Stigo, Forest! Če radimo uskoro? Ok, uskoro, večeras. Ne mogu večeras. Što? Od 12 do 3 radim live, ovi to je to. Od kako? Od 12 do 3. Do 3 na čas? Od 12 do 3. Sad do 3? Da. Što? Pa već 3 sata.